Fate has brought us here. A champ is a champ until he's beaten. We hope for nothing. That's just greatness. There's no other word for it. I mean, what a shot. I mean, you can't defend that. Are you kidding me? Teodosić za tri, još jedna! Nothing. Tako je! Bravo Teo! Bravo Miloše! Poena to! Nema Srbija mnogo Miloša ovakvi kakav je Miloš, ali Miloš Teodosić, 32 poena! Teodosić pokušava za 3 poena, još jedno precizan Miloš Teodosić! Ljepić. Dobro napada Nagbara, Teodosić za 3, još jedna! Teodosić, on pokušava za 3 poena, tako je! Bravo Teo! Odlično za Kostu Perovića, vrlo lepo, još i faul bio! Teodosić, lepotnik ispred njega. Teodosić, traži svoju šansu i nalazi je! Bravo Miloše! Revenge is coming. Onda odmena, Teodosić se dokopa lopte, nesportska lična greška, tako je! Tako Our je! trophy will be covered in your blood. Peta lična brezeca! 30 sekundi do kraja. Novica Vrečković, Vlaković i pored njega, Teodosić pokušava za 3 poena. To! Nerešeno! 22 sekundi do kraja. Teodosić pokušava za 3 poena. Još jedno precizan Miloš Teodosić! Još jedno precizan! 5-9, 27 njegovih poena.